kakvi su preliminarni rezultati lokalnih izbora u opštinama okruga, ali i preliminarni rezultati parlamentarnih izbora, saznaćete između ostalog ako ostanete sa nama u narednih pola sata. Dobroveče, počinje prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Gost današnjeg izdanja Hronike je prvak države, mladi matematičar, učenik Pirotske osnovne škole 8. septembar Milan Stanković sa svojim mentorom, nastavnikom Goranom Antonijevićem. Između ostalog, u Hronici govorimo i o ovim temama. Preliminarni rezultati izbora u Pirotu. Koalicija za Pirot osvojila 23 mandata, Srpska napredna stranka 21 mandat. Srpska napredna stranka pobedila u Dimitrovgradu i Babušnici. U Beloj Palanci najviše glasova dobila Socijaldemokratska stranka. Učenik osnovne škole 8. septembar, prvak države iz matematike. Učenik gimnazije, treći na državnom takmičenju iz fizike. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplave. Pa protiv požara. Pa to je protiv lopova, Žiko. Šta ti je to, Žiko? To je ženo čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. U Srbiji su juče održani vanredni parlamentarni, ali i redovni lokalni i pokrajinski izbori. Evo kakva je situacija prema preliminarnim rezultatima u opštinama u okrugu. Najpre govorimo o Pirotu. Prema preliminarnim rezultatima opštinske izborne komisije u Pirotu, na lokalnim izborima pobedila je lista Vladan Vasić, koalicija za Pirot, koja je osvojila 23 od 56 mandata, odnosno 37,11% glasova. Lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, osvojila je 21 mandat, to jest 34,07% glasova. Detaljnije o rezultatima u prilogu koleginice Marije Kostić. Rezultate lokalnih izbora komentarisao je Vladan Vasić, nosilac liste Koalicije za Pirot i kandidat za gradonačelnika. On je istakao da su potrebne reforme političkog sistema Srbije, odnosno da se lokalni izbori personalizuju kako bi građani neposredno birali svoje predstavnike u parlamentu. Možemo da budemo zadovoljni jer smo otprilike takve rezultate i takav cilj pred sebe postavili pre raspisivanja ovih izbora. Da imamo 23 i više mandata, da imamo 10.500 glasova i više i oba cilja smo ostvarili. Zaista, ako uzmete okolnosti da su raspisani republički izbori i da je snažan vetar u leđa duvao i svim lokalnim strankama koje se zove u SNS Aleksandar Vučić i da je samo nekoliko gradova u Srbiji gde je pobedila neka druga opcija u Pirotu, koalicije za Pirot, onda možemo da budemo prezadovoljni rezultatima. Procena nekih drugih rezultata je da su neki naši koalicioni partneri malo podbacili, ali ja se nadam da će ipak lokalna vlast nastaviti da funkcioniše u onom pravcu u kojem je do sada i funkcionisala i sa ljudima sa kojima smo do sada sarađivali. Da se lokalni izbori zaista konačno personalizuju, da ljudi glasaju za ličnosti i onda ne bi bilo eventualno mogućnosti da se menja izborna volja građana. Pobedili ste ili niste, a ne tek kad pobedite krenu neke kalkulacije, špekulacije, pa u mnogim gradovima mogu i oni koji su izgubili političkim dogovorima u parlamentu ili trgovinom odbornika da se proglase za pobednika. Ja mislim da se to u Pirotu neće desiti, da ćemo mi nastaviti da funkcionišemo. Iz izbornog štaba povereništva Srpske napredne stranke u Pirotu danas se niko nije oglasio, a u kratkom telefonskom razgovoru Ljubomir Stojanović, kandidat za gradonačelnika, rekao je da je zbog poslovnih obaveza van Pirota. Stojanović je sinoć, gostujući u emisiji posvećenoj izborima na televiziji Pirot, rekao je da je zadovoljan preliminarnim rezultatima i da je važno što će se u Skupštini Srbije naći poslanik iz Pirota. To je ono prvo što smo rekli, dakle da smo mi ostvarili svoj cilj za parlament, da ćemo imati iz Pirota i naše predstavnike u parlamentu, znači imat ćemo poslanika Radmila Kostića, što je meni jako bitno, tako da ovo ostalo vidjet ćemo. Prema preliminarnim rezultatima lokalnih izbora u buduću gradsku skupštinu ulazi SPS koji je osvojio 5 mandata, grupa građana Pirotska nova snaga koja ima 4 mandata i SDS LDP sa 3 mandata. Ispod cenzusa su Srpska radikalna stranka, Republikanska stranka i lista koalicije za pravednu Srbiju.
O tome kako će izgledati sastav budućih lokalnih parlamenata u Babušnici, Beloj Palanci i Dimitrovgradu u narednim minutima, prema podacima opštinske izborne komisije Dimitrovgrada, Srpska napredna stranka ostvarila je ubedljivu pobedu u ovoj opštini, osvojivši 45,35% glasova, odnosno 14 od 29 mandata. Demokratska partija Bugara je na drugom mestu. Oni su osvojili 18,28% glasova i 6 mandata. Koaliciji Zajedno za Srbiju Demokratska stranka pripalo je 4 mandata, s obzirom na to da su osvojili 13,74% podrške. Socijalistička partija Srbije ima 6,30% glasova, a njih prate i Pokret socijalista Jedinstvena Srbija sa 6,21%, te su izborili po 2 mandata, dok grupa građana Caribrode misli slobodno ima 5,31% podrške glasača, odnosno 1 mandat. U Babušnici je na lokalnim izborima lista Srpske napredne stranke osvojila 9 od 23 mandata, lista Socijalističke partije Srbije ima 5 mandata, iza njih je koalicija NSJS-DPB sa 4, dok SDP i DS, Glas za spas, imaju po 2 mandata, a poslednja je Ruska stranka sa osvojenim 1 mandatom. Prema preliminarnim rezultatima na lokalnim izborima u Beloj Palanci, najveći broj mandata osvojila je lista SDS, 14 od 29 mandata, drugi je SNS sa 7, treći je SPS sa 5, četvrta je Jedinstvena Srbija sa 2 mandata, a grupa građana osvojila je 1 mandat. Kakvo je stanje što se tiče budućeg saziva Skupštine Srbije? Prema poslednjim podacima Republičke izborne komisije, na osnovu 97,46% obrađenih biračkih mesta, lista Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje osvojila je 48,25% glasova. Koalicija Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije osvojila je 11,01%, Srpska radikalna stranka 8,05%, Koalicija za pravednu Srbiju 6,04%, Pokret Dosta je bilo 5,95%, Koalicija LDP-LSV-SDS 5,03%, a Dveri i DSS osvojili su 5% glasova birača, što bi u mandatima bilo ovako: SNS 131 mandat, SPS i Jedinstvena Srbija 30, Radikali 21 mandat, Koalicija za pravednu Srbiju i Pokret Dosta je bilo osvojili su po 16 mandata, dok su koalicije LDP-LSV-SDS i koalicija Dveri-DSS osvojile po 13 mandata. U Republički parlament će i nekoliko manjinskih stranaka, sudeći po poslednjim rezultatima Republičke izborne komisije. Savez vojvođanskih Mađara osvojio je 4 mandata, po 2 mandata osvojili su Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka Muamera Zukurlića i SDA Sandžaka doktora Sulejmanina Ugljanina, dok po 1 mandat za budući saziv Skupštine Srbije imaju Zelena stranka i Partija za demokratsko delovanje Ardite Sinani. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala u Pirotu organizuje sutra sajam zapošljavanja. Sajam je zakazan za vreme od 11 do 14 sati i održava se u sportskoj hali Kej. Na sajam zapošljavanja prijavili su se poslodavci iz celog okruga, ali i oni koji posluju na teritoriji Pirotskog okruga, rekao je Miljan Jonić, gostujući emisiji Više od vesti. Učešće na sajmu potvrdilo je 30 poslodavaca koji nude posao za 221 radnika. Najveća je potražnja za radnicima u oblasti građevinarstva, tekstilne i mašinske industrije, ugostiteljstva i turizma. Iz oblasti građevinarstva dosta dobra ponuda za poslovima zidara, tesara, fasadera, odnosno molera, građevinskih inženjera, diplomiranih građevinskih inženjera, inženjera arhitekture. Poslodavci i sa teritorije Pirotskog okruga, koji, da kažem, rade na gradilištima u Pirotu, ali i poslodavci koji rade na koridoru 10, konkretno za poziciju, znači, izgradnje oko drugog mosta Kočiflika, gde je poslodavac iz Beograda pokazuje interesovanje za pomoćnim građevinskim radnicima, tesarima i armiračima. Skoro na svakom sajmu ima dosta velika ponuda za licima
iz oblasti tekstilne industrije, znači tu su pre svega šivači, peglači, lica koja se bave održavanjem mašina u tekstilstvu. Što se tiče oblasti mašinske industrije, poslodavac D Company iz Babušnice, koja je također, da kažem, ipak renomirana firma sa teritorije Pirotskog okruga, iskazuje potrebu za inženjerima u tehničkoj pripremi, mehaničarima, elektroinstalaterima, mehatroničarima, osobe sa invaliditetom koje bi bile angažovane na poslovima čišćenja i održavanja javnih površina i objekata. Radnici na proizvodnji PVC stolarije, proizvođači primarnih proizvoda od drveta. Iz filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot ističu da je aktivno učešće posetilaca ključno za dolazak do zaposlenja. Na prošlogodišnjem sajmu zapošljavanja bio je otvoren konkurs za oko 400 radnih mesta, od toga 150 radnika došlo je do zaposlenja neposredno na samom sajmu, a 6 mjeseci kasnije poslodavci su angažovali još 300 radnika koji su se javili na sajam. Iz Subotice sa dodele nagrada. Ovo što ste vidjeli su snimci juče iz Subotice sa dodele nagrada sa republičkog takmičenja iz matematike, a Milan Stanković, prvak države, i njegov mentor, nastavnik Goran Antonijević su moji vaši gosti večeras. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo Milane, diploma i dalje u tvojim rukama, tu je i medalja. Svaka čast, najprije čestitam obojici na ovom uspehu. Milane, je li bilo teško na ovom takmičenju? Dva dana je trajalo takmičenje. Pa da, bilo je teško, bilo je naporno, a što se tiče zadataka, komisija je bila fair i bili su primereni republičkom nivou. Da. Koliko je bilo zadataka na takmičenju? Bilo je 5 zadataka. Koliko ste imali vremena da sve to rešite? 3 sata. I kakvi su bili zadaci? Pa onako, bila su 3 iz geometrije i 2 vezana za brojeve. Da, i koji je bio najteži? Pa 5. zadatak. To je ili bilo geometrije? Geometrije. Geometrije, da. Profesore, svaka čast i vama, evo sada sam vam čestitao obojici na početku ovog razgovora. Koliko je dece zapravo bilo iz cele Srbije na ovom takmičenju? Pa, pravilnik društva matematičara kaže da otprilike idu 100 učenika najboljih iz Srbije za svaki razred. Konkretno ove godine za 6. bilo je 115 učenika, 7. i 8. tu negdje oko 100 dece. Da. Milane, jesi imao tremu, pošto nije prvi put da se takmičiš na jednom takmičenju državnog nivoa, bar što se tiče matematike? Pa onako, tih nekoliko minuta pred početka sam imao tremu, a onako je bilo u redu. Da. Kaži mi, je li bilo najteže za tebe to što je takmičenje trajalo 2 dana, a ne zadaci? Pa da, to je bilo napornije. Da. Kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija, samo jedan dečak je osvojio maksimalan broj poena, a ja i još jedan dečak smo osvojili 95 od 100 poena. Svaka čast. Profesore, za ovo je bila potrebna i dobra priprema, za šta ste nekako i vi zaslužni? Pa, mogu reći da je lepo raditi sa takvim učenicima, odnosno konkretno sada sa Milanom u ovom slučaju, jer pre svega potrebna je ljubav i naravno nastavniku je zadovoljstvo sa takvim učenikom raditi i nije problem uložiti i više napora nego inače i dodatno slobodno vreme iskoristiti u radu sa njim, jer stvarno jeste zadovoljstvo svakog prosvetnog radnika da ima jednog uspešnog učenika sa kojim je lepo raditi. Da. E sad, koliko ste se vi pripremali, govori anegdota koju smo malo čas pred sam početak emisije. Ako je neko najbolje ilustruje i tu njegovu ljubav prema matematici, a s druge strane i vaše angažovanje i sve to, koliko ste se pripremali? Pa, ja moram da kažem da za uspešnog učenika, odnosno iza njega, njegovih rezultata stoje svi koji su, da kažem, uticali na njegov radi talenat, počeši od učiteljice, konkretno njegove je bila Danijela Ristić,
pa i preko nastavnika i roditelja i ostalih kolega koji su pozitivno uticali na njega. A što se tiče samog rada, konkretno za Republičko, mi smo krenuli odmah posle okružnog, pošto smo se nadali pozitivnom ishodu prolaska i to je bilo maltene svakog dana po sat i po dva. E sad pri kraju, odnosno kako se približavao sam dan takmičenja, ja sam ga pitao, pa dobro Milan, jesi ti nekad u životu radio ovoliko matematiku? E sad on je rekao, pa jesam, ali ne u ovoliko kratkom periodu, pošto ipak je bilo... Ali ne smeta to Milano, evo to pokazuju rezultati i kao što ste vi rekli, kad se nešto voli zaista ne predstavlja nikakav problem. Zadaci su bili na ovom takmičenju za njegov uzrast, znači za šesti razred, je li tako? Milane, ovo nije prvi put, to smo već pomenuli, da ti učestvuješ na takmičenjima iz matematike. Ove godine beležiš još jedan veliki uspeh, a možemo da pomenemo i ono takmičenje od prošle godine. Je li tako? Koje su takmičenje u pitanju? To je Misliša, pa prolaz na veliko finale na republičko takmičenje iz Misliše je teži zato što je tu potreban maksimalan broj bodova, to je 100, a samo veliko finale je po mom mišljenju malo lakše, lakši su zadaci, ali sam ipak tamo osvojio treću nagradu. To je internet olimpijada ili je to ponovo drugo takmičenje? Ove godine sam išao na internet olimpijadu i tu takođe treća nagrada, kao i na Misliš i prošle godine. E sad, koje je najteže takmičenje? Je li internet olimpijada, je li Misliša, je li ovo republičko iz matematike? Pretpostavljam i nekako i samo ime kaže da su tu zadaci potpuno drugačiji. Pa mislim da je ovo republičko iz matematike. Nekako je najzahtevnije. Da. Tako. Profesore, što se tiče učešća đaka iz Pirota, još jedan učenik osnovne škole 8. septembar je učestvovao na ovom republičkom takmičenju, a trebao je da učestvuje još jedan učenik. Da. Pa konkretno iz naše škole u pitanju je Momčilo Lutošić, on je učenik 7. razreda, on je učestvovao isto u Subotici na državnom, osvojio je solidan broj poena, a nebitno što nije naša škola u pitanju, Pirot ima još jednog izuzetnog matematičara, to je Vladan Vasić. Iz osnovne škole Sveti Sava, nažalost, nije bio u prilici da učestvuje zbog bolesti, ali, dobro, Bože moj, čeka ga srednja škola. Biće prilike. Mi smo se sa vama videli prošle godine, čini mi se, kada ste spremali učenike za tu upravo matematičku olimpijadu, jer treba zapravo da nas čudi što pirotska deca su toliko dobra u matematici i u fizici, s obzirom da evo godinama unazad ređaju konstantno uspehe na državnom nivou. Pa mislim nekako, baš što se tiče osnovnih škola, nekako su više zainteresovani možda za prirodne nauke. Naravno da se ne ljute kolege koje predaju jezike, uspešni smo i na jezicima i knjižna olimpijada i francuski i engleski. Što se tiče naših učenika, ova generacija, sada šesti razred, sadašnji, stvarno jesu dobri i vole matematiku, vole da rade. Mi smo imali uspehe prošle godine i ove na internet olimpijadi, gde smo prošle godine imali i prvu nagradu iz naše škole u pitanju učenika Andreja. Imali smo i drugu i treću, tu su Matija, Petar Lilić, Gospović, stvarno divna deca i lepo je raditi zaista. Da, dobro, plasiraju se pirotski učenici na takmičenjima iz jezika i iz drugih predmeta, to ste dobro rekli, a koliko znam, vaša škola je dobila sada i pohvalu za učešće na jednom literarnom konkursu koji se zove Mašta i snovi. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i Milane, svakako će biti prilike da te vidimo sa još nekom medaljom ovde. Je li tako? Hvala vam. Hvala i vama. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplave. Pa protiv požara. Pa to je protiv lopova, Žiko. Šta ti je to, Žiko? To je ženo čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Tovarište Stojanović, zvanični predstavnik Austroterma. Nudi stiropor samo 219 dinara po metru kvadratnom. Fasada 10 metara kvadratnih samo 2200 dinara. Sve
Sve za vaš dom na jednom mestu. Kvalitetno, uslužno, brzo. Stovarište Stojanović. Mi se nalazimo u Prisjanskom naselju preko puta Novog groblja. Stovarište Stojanović. Evo, učenik prvog razreda Pirotske gimnazije Aleksa Stefanović osvojio je treće mesto na republičkom takmičenju iz fizike. Takmičenje je održano u Aleksincu, a mentor Alekse Stefanovića je profesorka Mirjana Elenkov. Tehnička škola Pirot bila je domaćin republičkog takmičenja učenika srednjih saobraćajnih škola Srbije. Na takmičenju je učestvovalo 199 učenika iz 29 škola. Najuspešniji bili su učenici Pirotske škole. Ekipa tehničke škole je u ukupnom plasmanu osvojila prvo mesto. Takmičenje je organizovalo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali i zajednica saobraćajnih škola Srbije. A u selu Izvor danas je održan uskršnji vašar. Deca iz osnovne škole Sveti Savo u Izvoru ugostile su učenike drugog razreda iz centralne škole iz Pirota. Praveći korpice, zeke i razne ukrase od prirodnih materijala, učenici osnovne škole Sveti Sava iz sela Izvor privukla su pažnju svojih drugara, roditelja i meštana sela Izvor. Iskazujući svoju kreativnost na časovima likovne kulture, učenici su napravili zanimljive držače za uskršnja jaja. Naš cilj je bio da podstaknemo kod dece kreativnost, a pogotovo da ostvarimo saradnju sa roditeljima, jer sve ovo što vidite ovde na štandovima, sve su to pravila deca zajedno sa roditeljima. Sredom kad smo imali likovno na časovima, smo to sve zajednički radili i evo sada to pretočimo u nešto što će služiti svima u školi. Iskoristit ćemo novac koji budemo prikupili od prodaje da ulepšamo prostor u školi ili kupimo nešto što nam je potrebno. Prigodnom uskršnjom priredbom izmamljeni su osmesi svih prisutnih u sali Doma kulture u selu Izvor. Ja sam u osnovnoj školi Sveti Sava i danas sam došla da podržim decu iz Izvora, da pogledamo kako su oni pripremili priredbu i ja bih htjela da ovo češće bude. Kako ti se dopala priredba? Super je bila i ja bih htjela i oni tako da kad mi napravimo priredbu da i oni nas dođu da vide. U meni se baš svidela priredba i najviše mi se svidele naočare i korpice, ali sam kupila jednu korpicu. Decu najviše inspiriše druženje. Veliki motiv za decu, pogotovo što su im došli drugari iz centralne škole, ceo drugi razred i učiteljice iz isturenih odeljenja, tako da njima to druženje najviše znači u stvari. Kako se zoveš? Olgica. A ko je pravi ove divne naočare? Ja i moji drugari. Hoćemo sad da pozdravimo odavde iz sela Izvor sve drugare. Da. Ćao. Da maknemo. E da, tako je danas bilo u selu Izvor na ovom uskršnjem vašaru koji su organizovali učenici isturenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava u ovom selu, a Udruženje za očuvanje starih i umetničkih zanata Grlica iz Pirota organizuje prvu nacionalnu tkačku koloniju koja će se održati u budućem sportsko-turističkom centru u Dojkincima. Kolonija će se održati od 10. do 12. juna. Učestvovaće 30 učesnika iz 10 gradova Srbije. Organizovanje kolonije pomogli su NALED, Etnomreža, Australijska i Američka ambasada, gradovi Pirot i Sombor, kao i gradovi odakle će biti učesnici kolonije. Izložba Plakatiranje Pirota biće otvorena sutra u 18 sati u galeriji Čedomir Krstić. Postavku čini 28 plakata, to jest učeničkih radova, radovi maturanata Srednje umetničke škole iz Niša. Autori postavke su učenici i profesor Janko Jovanović, koji će prisustvovati otvaranju izložbe. Na repertoaru Pirotskog narodnog pozorišta sutra je predstava Životinska firma, počinje u 19:30. Podsećamo da će Pirotsko pozorište sa ovom predstavom učestvovati na ovogodišnjem festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, koji se ove godine održava u Gračanici na Kosovu i Metohiji.
Na početku sportskog bloka govorimo o fudbalu. U derbiju prolećnog dela prvenstva Radnički je na stadionu kraj Nišave savladao ekipu Temnića iz Varvarina rezultatom 2:0. Golove su postigli Petrov i Stojanović. Sve u subotu podsjetilo na slavne drugoligaške, odnosno prvoligaške dane Pirotskog Radničkog. Sjajna atmosfera na tribinama, odličan protivnik, kvalitet fudbala na zavidnom nivou, lepršava igra i trijumf belih. Serija pobjeda je nastavljena. Pao u Pirotu i direktni konkurent u borbi za prvo mesto Temnić 1924 iz Varvarina. Rezultat 2:0. Radnički je bio bolji takmac. Već u 8. minutu vođstvo od 1:0. Posle udaraca Mančića i Ristova, Petrov je sjajno pratio akciju i savladao protivničkog golmana. Gosti su uglavnom pretili s prekida preko Pavlovića. Najbolju priliku imali su 28. minutu, kada je nakon kontranapada Sibinovića udarac Kovačevića zaustavio Bulajić. Brzo je usledila kazna. U 40. minutu grešku odbrane Temnića u gol je pretvorio rasni golgeter Stojanović. U nastavku beli su uspešno čuvali vođstvo i opasno pretili. U 49. minutu odličan udarac Milića, ali je odlično intervenisao i golman gostujućeg tima. U 66. minutu umalo da fudbaleri Temnića savladaju svog golmana. Mora se priznati da su i oni napadali. Najbliži postizanju gola bili su u 88. minutu, ali umjesto mreže Pavlović i slobodnog udarca zatresao stativu. Sve u svemu zaslužena i važna pobjeda Radničkog 2:0. U najavi smo rekli da ovo, respektujemo protivnika svakog, ne samo Temnića, Temnića posebno, zato što imaju zasluge u minulom periodu, da stvarno bi trebali da ih respektuju svi u ligi, ne samo mi, oni su to danas i pokazali. Međutim, isto smo tako rekli da se u Pirotu u ogromnoj meri pitamo mi, tako da to smo danas i onako na delu pokazali, da ipak se Piroćancima ne sme pretiti. Trener Marijan Živković zadovoljen izdanjem svojih igrača i misli da je on najbolji put ka povratku u prvu ligu. Zadovoljen sam sa timski kako smo odigrali, kako je to bilo kompaktno, u defanzivi, u ofanzivi, u tranzicijama jedno i drugo, u prekidima, sve to funkcionalno kako smo radili na ovih prethodnih 7-8 mjeseci, koliko već. To daje rezultate i to se prenosi na teren, što je meni izuzetno drago. Beli su nakon ove pobjede i dalje na deobi prvog mesta sa ekipom Tabane 1970 iz Jagodine. Jagodinci imaju nešto bolju gol razliku. U narednom kolu Radnički gostuju u Lebanu, gde se sastaje sa ekipom Radana. U posljednjem kolu kvalitetne Lige Srbije stonoteniski klub Radnički je u gradskom derbiju savladao rekreativni stonoteniski klub Pirot rezultatom 4:0 i tako se plasirao u drugu ligu. Stonoteniski klub Radnički iz Pirota novi je drugoligaš. U posljednjem kolu kvalitetne Lige Srbije stonoteniseri Radničkog su u gradskom derbiju savladali rekreativni stonoteniski klub Pirot sa 4:0. Osvojili ukupno 35 bodova i titulu zahvaljujući boljem međusobnom skoru u odnosu na drugoplasiranu ekipu Bora. Tako je, kao što ste rekli, u ovom delu sezone izgubili smo jednu partiju, to nam je ujedno i prvi poraz od osnivanja kluba od direktnog konkurenta ekipe Bora. Izgubili smo na domaćem terenu, malo su nas iznenadili, da kažem. S druge strane, mi smo imali prednost pobjede u Boru, gdje smo zabeležili tamo, kao što smo tada rekli, 4:0 i nama je ovdje bila potrebna samo jedna pobjeda. Mi smo u Pirotu izgubili 4:3. Kažem, nesrećno smo izgubili delimično i to je nama išlo u prilog jer smo uzeli te tri partije. Nakon toga uspješno priveli sezonu kraju. Naš prvi reket, ujedno i trener, Admir Danijali, najbolji igrač lige, izgubio je samo jednu single partiju. Ja sam izgubio samo jednu partiju u ovoj ligi, izgubio sam upravo od Nikole Colića, tog igrača iz Bora. On je drugi igrač lige sa 3 poraza, izgubio sam ovdje u Pirotu tu partiju. Dečko je odigrao fenomenalno, dobio me i čestitamo na pobjedi. Veliki doprinos dali su i Ristić i Dimitrijević, ali i mladi stonoteniseri koji dolaze. Uprava kluba ima sada težak zadatak da obezbedi dodatna sredstva i angažuje pojačanja za drugu ligu. U zavisnosti od toga znaćemo i sa kakvim će ambicijama stonoteniski klub Radnički ući u novu sezonu.
Skijaški i snowboard klub Stara planina u saradnji sa sportskim centrom Pirot organizuje besplatnu školu rolera od 28. aprila do 2. maja. Svakog dana u terminu od 18 do 19 sati i 30 minuta treneri i demonstratori vršit će obuku polaznika na terenu za rukomet pored hale K. Obavezni su štitnici za kolena, laktove i šake kao i zaštitna kaciga. Ukoliko bude vladalo veliko interesovanje za ovaj sport, Skijaški snowboard klub Stara planina nastavit će sa treninzima za sve članove kako bi se pripremili za takmičenja Roller Kupa Srbije. Prema sportskom kalendaru, jedna od trka Roller Kupa Srbije slalom trebalo bi da bude održana avgusta u Pirotu. Ovo je poslednja informacija za današnje izdanje Hronika okruga na dlanu. Ukoliko već niste isplanirali kako da provedete veče, preporučujemo vam koncert klasične muzike u sali Doma kulture koji počinje u 19.30. Nastupaju pijanistkinje Ana Stefanović i Dijana Jovanović. Ulaz je besplatan. Hvala na pažnji.